Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite InfoPlus. I danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a ovo su vijesti dana za 11. februar. Spasioci danas u trci sa vremenom. Broj žrtava zemljotresa u Turskoj i Siriji prešao 25.000, a nakon 35 godina otvorena granica između Turske i Jermenije zbog dopremanja pomoći. Saradnja između Crne Gore i Srbije daleko je od očekivane, a odnose i dalje opterećuju brojni diplomatski i politički sukobi. Sjutra ponovo sjeverni vjetar, tokom dana sunčani intervali. U razornom zemljotresu koji je u ponedjeljak pogodio jug Turske i Siriju poginulo je više od 25.000 ljudi, dok je više desetina hiljada povrijeđeno. Spasioci su u trci sa vremenom, a nadu uliva to što i šestog dana od potresa pronalaze preživjele pod ruševinama. Pomoć stiže iz svih krajeva svijeta, a granica Turske i Jermenije otvorena je poslije 35 godina zbog slanja pomoći. Broj mrtvih u snažnom zemljotresu koji je u ponedjeljak pogodio južnu Tursku popeo se na 21.043, izjavio je predsjednik Turske Recep Tayyip Erdogan, prenijela je agencija Anadolia. Erdogan je najavio da će preduzeti konkretne korake za početak obnove gradova u teško pogođenom jugoistočnom regionu u roku od nekoliko nedjelja, rekavši da su stotine hiljada zgrada uništene širom južne Turske. Spasilački timovi u pograničnom gradu Nurdagu u turskoj provinciji Gaziantep danas su izvukli na sigurno petočlanu porodicu koja je preživjela 5 dana poslije katastrofalnog zemljotresa zatrpana u ruševinama svog doma. Prema zvaničnim podacima, ukupan broj smrtno stradalih u razornim zemljotresima koji su pogodili Tursku i Siriju ne prestaje da raste i danas se približio broj od 25.000. Dvomjesečna beba spasena je u provinciji Hataj nakon 128 sati provedenih u ruševinama. Beba je izvučena živa iz ruševina srušene zgrade u južnom dijelu Turske šestog dana od kada su dva razorna zemljotresa pogodila to područje. U 128. satu od zemljotresa u centru Kahramanmaraša spasen je 13-godišnji dječak koji je ostao zarobljen u ruševinama zgrade. Timovi koji su sproveli potragu i spasavanje u olupini porušene stambene zgrade u naselju Odabaši utvrdili su da je dijete živo, nakon čega je prevezeno u bolnicu. Kako je javio BBC, novi potres jačine 4,5 jedinica po Richteru zabilježen je danas u turskom gradu Gaziantepu. Navodi se da je magnitudu potresa izmjerio američki geološki servis. Direktor Svjetske zdravstvene organizacije Tedros Ghebreyesus stigao je u sirijski grad Alepo koji je pogođen zemljotresom, javila je Sana. On je stigao na aerodrom u Alepu kako bi sa ministrom zdravlja Sirije i guvernerom Alepa obišao bolnice i skloništa u tom gradu, saopštila je sirijska agencija, prenosi Guardian. Ghebreyesus je izrazio zabrinutost zbog posljedica zemljotresa, posebno zbog prekida u pružanju zdravstvenih usluga. Svjetska zdravstvena organizacija je isporučila Siriji 37 tona hitne medicinske pomoći, a Tedros je za sutra najavio novu isporuku od 30 tona opreme neophodne za liječenje. Granica između Turske i Jermenije ponovo je otvorena danas nakon 35 godina radi otpremanja pomoći u zonu zemljotresa. 5 kamiona koji prevoze pomoć iz Jermenije prešli su granicu preko graničnog prelaza Alikan u pokrajini Igdir u istočnoj Turskoj. Specijalni izaslanik Turske za razgovore o normalizaciji odnosa sa Jermenijom, Serdar Kilić, zahvalio je na Twitteru Jermeniji na pomoći. Članovi Podgoričke i Nikšićke službe zaštite i spašavanja uputili su se rano jutros u Tursku kako bi pomogli stanovništvu nakon razornog zemljotresa koji se dogodio u ponedjeljak. Iz Nikšića je u potresom razorena područja krenulo 11 spasilaca.
Tim predvodi komandir službe zaštite i spašavanja Nikšić Slavko Tadić. Iz Podgorice se akciji spašavanja priključilo 19 spasilaca. Svi članovi spasilačke ekipe iz Crne Gore, koja je već u Turskoj, su dobro. Zamolili su građane da ne šire dezinformacije putem društvenih mreža. Očekujemo razna podmetanja, spinovanje i prljavu kampanju, ali mi nećemo da idemo tim putem i ništa nas ne može spriječiti da zajedno sa građanima dođemo do pobjede. I jedno je sigurno, predsjednik Crne Gore biće Andrija Mandić, saopštio je poslanik Demokratskog fronta Jovan Vučurović. Potpredsjednik vlade i lider SNP-a Vladimir Joković nije potvrdio informaciju da će ta partija podržati predsjedničku kandidaturu ministra financija Aleksandra Damjanovića, o kojoj se spekuliše u javnosti. On je rekao da nije razgovarao sa Damjanovićem na tu temu i dodao da postoji mogućnost da SNP podrži i neke druge ministre u okviru koalicije, ako se procijeni da bi imali dobar rezultat, ne navodeći o kome je riječ. U ovom trenutku ništa ekskluzivno ne mogu reći, osim da mi je žao zašto nije došlo do razgovora, da imamo jednog kandidata i izvjesnu pobjedu u prvom krugu predsjedničkih izbora, rekao je Joković. Lider SNP-a je kazao da ukoliko početkom sljedeće nedjelje DPS ne bude objavio ime kandidata, onda će se u trku uključiti Đukanović, jer on, kako je rekao, ne mora mnogo sebe da predstavlja javnosti. Đukanović je jedini kohezivni faktor u DPS-u kao Tito u Savezu komunista Jugoslavije, ali dugogodišnji vladari ili diktatori počinju da padaju kada ih se najbliži saradnici javno odriču. Do tada je sve to uvijeno velom tajni i to stoji pod kontrolom. Mi to još u DPS-u nijesmo vidjeli. Ako njihova ispitivanja javnog mnijenja budu pokazala da u drugom krugu njihov kandidat može pobijediti, a to može samo Đukanović, onda će se on kandidovati, ocijenio je Joković, ponavljajući da ćemo najkasnije za par dana znati da li aktuelni predsjednik ulazi u izbornu trku. Govoreći o kandidaturi Milojka Spajića, on je ocijenio da duh Čepana Malog nije prošao. Da neko dođe i ponudi, niti ga ko zna, niti je šta uradio, i kažu moji sugrađani i prijatelji, mi nećemo ove političare. Čovjek osnovao partiju, kandidovao se za predsjednika, nije političar. A znamo dobro, kad su došli kao eksperti, da su rekli da se neće baviti politikom. A evo imaju 2-3 partije. Evo ga i bivši šef AMB-a. Mislim da će nekima biti teško da prikupe i potpise, kazao je između ostalog Joković. On je izrazio očekivanje da će se Crna Gora uskoro okrenuti ekonomskim pitanjima. To će sigurno dominirati u skorijoj budućnosti, naglasio je Joković. Glavni odbor Ujedinjene Crne Gore na današnjoj sjednici jednoglasno je usvojio odluku o predsjedničkim izborima i istakao predsjednika Gorana Danilovića kao kandidata te stranke na predstojećim predsjedničkim izborima. Iz Ujedinjene Crne Gore vjeruju da imaju najboljeg i najozbiljnijeg kandidata koji će Crnu Goru predstavljati ispravno, beskompromisno i pošteno. Ako Đukanović ne bude kandidat DPS-a, onda za njih postoji opasnost da ne pređu 25% glasova na ovim izborima, saopštio je Vesko Pejak iz nevladine organizacije Alternativa. Samim tim ne bi se borili za prvo mjesto, već bi bilo pitanje da li se bore i za treće. Velike bi šanse bile da u drugi krug uđu Milojko Spajić iz pokreta Evropa Sad i Andrija Mandić, kandidat DF-a, smatra Pejak. Iako se očekivalo da se nakon promjene vlasti u Crnoj Gori krene u popravljanje svega što je opterećivalo odnose Beograda i Podgorice, saradnja između dvije države daleko je od očekivane, a odnose i dalje opterećuju brojni diplomatski i politički sukobi. Poslanici DF-a Dragan Bojović i Simonida Kordić smatraju da se neke stvari, kada je diplomatija u pitanju, moraju mijenjati. Bojović smatra da je nedopustivo da Crna Gora ima loše i najniže moguće odnose sa prijateljskim i bliskim zemljama. Logično je naravno da moramo voditi izbalansiranu politiku, da moramo imati dobre i partnerske odnose sa našim partnerima sa Zapada, ali isto tako da ne smijemo zapostavljati naše tradicionalne i istorijske bliske veze sa nama najbližim zemljama, kao što su Srbija i Ruska federacija. Postavljenja za ambasadore i primanja akreditiva stranih ambasadora
Zavisilo je od volje aktuelnog predsjednika koji na svaki mogući način vrši opstrukcije, smatra Kordić. Crna Gora danas nema ambasadora u 18 država sa kojima inače imamo uspostavljene diplomatske odnose na nivou ambasada, odnosno na nivou ambasadora. I to je jedan od onih pokazatelja koji jasno ukazuju na to zašto je ovaj dosadašnji model, da kažem, predsjednikovanja i upravljanja državom bio pogrešan. On je bio upravo zasnovan na politici podela. Mi danas nemamo 18 ambasadora u 18 zemalja, zato što je dosadašnji predsjednik Crne Gore procenio da oni građani koji su se na određeni politički način izjasnili po određenom pitanju, nemaju pravo da biraju i da budu birani. Nakon što je Vladimir Božović proglašen za personu non grata u Crnoj Gori, Srbija i dalje nema ambasadora u Podgorici. A ostale vijesti koje su obilježile današnji dan pogledajte u narednom prilogu. Grupa građana Podgorice i ove subote se okupila ispred predstavništva Direktorata za medije povodom posljednjih dešavanja u radio televiziji Crne Gore, zahtijevajući da se ukine politika mobinga i diskriminacije novinara i novinarki sa višedecenijskom reputacijom. Mirnim okupljanjem građani su poslali poruku da će istrajati u svojim zahtjevima da se javno i decidno osudi širenje straha i prijetnje svima onima koji pokazuju svoje neslaganje za postupanje menadžmenta javnog servisa radio televizije Crne Gore. Građani nose brojne transparente sa kojih poručuju ne targetiranju novinara. Onaj jedan novinar je jedan od nas. Zahtijevamo javno izvinjenje. Crna Gora prednjači u odnosu na brojne države Srednje i Zapadne Evrope po procentu žena naučnica u odnosu na ukupan broj naučnika u tim državama, kazala je ministarka nauke i tehnološkog razvoja Biljana Šćepanović. Šćepanović je povodom Međunarodnog dana žene i djevojaka u nauci kazala da Crna Gora može biti ponosna na svoje žene i djevojke koje daju maksimalan doprinos naučno-istraživačkom radu države, uključujući se u nauku još od osnovne škole do profesionalnog bavljenja naukom. Kako je saopšteno iz Ministarstva kulture i tehnološkog razvoja, Šćepanović je dodala da Crna Gora može biti ponosna i brojkama kako na nacionalnom, tako i na internacionalnom nivou. Institut za lijekove i medicinska sredstva Crne Gore izdao je juče saglasnost za uvoz lijekova namijenjenih za liječenje pacijenata oboljelih od cistične fibroze. Time je, kako je saopšteno iz Ministarstva zdravlja, napravljen još jedan korak kako bi crnogorski osiguranici oboljeli od ove bolesti dobili potrebnu terapiju. Prethodno je Komisija Ministarstva zdravlja koja se bavi rijetkim bolestima omogućila uvođenje lijeka Trikafta našim pacijentima oboljelim od cistične fibroze, budući da se radi o lijeku koji nije registrovan u Crnoj Gori. Suđenje za dvostruko ubistvo na Veruši počinje 13. marta ove godine u Višem sudu u Podgorici, potvrđeno je iz Višeg suda. Viši sud u Podgorici potvrdio je optužnicu protiv okrivljenih za ubistva Podgoričana 28-godišnjeg Nemanje Prelevića i 20-godišnjeg Danila Petkovića na Veruši 17. oktobra 2020. godine. Specijalno državno tužilaštvo u Podgorici podiglo je optužnicu protiv osmočlane kriminalne organizacije okrivljenog Marka Zekića koji se nalazi u bjekstvu. Osim Zekića, optuženi su i Miomir Đukić, Dragan Biletić, Vasilije Đukić, Mirčeta Mihajlović, Nenad Miličić, Goran Milašinović, Branislav Ivanović i Dragan Tarić. Zimsko ruho podgoričkih pješačkih zona, nedavno rekonstruisanu Njegoševu i Bokešku ulicu, gracioznim defileom utoplile su hercegnomska gradska muzika i mažoretke karavana Praznika Mimoze, uz pomoć kojih je lokalna turistička organizacija uspješno dočarala ljepotu manifestacije Podgorica grad ljubavi. Mediteranski splet događaja organizovanog u susret Danu zaljubljenih, brojni građani ispratili su i na Centralnom trgu Nezavisnosti, gdje su uz interesantne koreografije i svečane zvuke imali priliku da osjete mirise zimskog cvijeta, koji se kasnije proširio i duž ulice Slobode. Direktorica turističke organizacije Podgorica Irena Rogošić kazala je da je nastavljena jedna lijepa tradicija koja je bila prekinuta zbog koronavirusa. Program je počeo u 17 časova defileom mažoretkinja, jedna lijepa, duga tradicija koja je nažalost prekinuta usled izbijanja pandemije koronavirusa, ali evo sada je ponovo uspostavljamo u saradnji sa turističkom organizacijom Herceg Novog, a mi dalje nastavljamo program u 18 časova, koncert
koncertom gdje će nastupiti DJ Danilo i grupa Kuba. A kako bismo se zagrijali malo više u ovim večernjim hladnim časovima, ugostiteljski objekti koji gravitiraju duž Njegoševe ulice posluživaće tople napitke, prije svega kuvano vino po promotivnim cijenama. Ovdje iza nas je također jedna simbolična konstrukcija u obliku srca koju smo postavili zajedno sa gradskim preduzećem komunalne usluge, gdje će svi posjetioci imati prilike da se fotografišu. Rogošić je istakla da je zamisao bila da se ovom manifestacijom oživi centar grada, kao što je to slučaj u velikim metropolama. Želja nam je da što više ovakvih manifestacija i događaja organizujemo upravo u centru grada, jer je i koncentracija turista i posjetioca Podgorice najveća koncentracija upravo ovdje, a i sami znate kada otputujete po velikim metropolama, svi događaji i svi sadržaji upravo se odvijaju u jezgru grada, a kod nas se nekako stiče utisak da se kompletan javni život preselio i da se odvija na drugoj obali Morače. Građani nisu krili svoje oduševljenje i složili su se da Podgorici trebaju upravo ovakva dešavanja. Kakva su predviđanja predsjednika Srbije po pitanju bliže budućnosti? Da li je situacija na Kosovu i Metohiji još uvijek napeta? Te što je poručila Evropska unija o zajednici srpskih opština? Odgovore na ova pitanja pogledajte u narednom prilogu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da se u narednih 5-6 mjeseci očekuje eskalacija sukoba u Ukrajini, a da će se Srbija zbog geopolitičkih dešavanja naći između čekića i nakovnja i da će pritisci na Srbiju kada su u pitanju odnos prema Rusiji i Kosovo i Metohija biti neuporedivo snažniji. Predstoji nam najveća kriza u svijetu od Drugog svjetskog rata u pravom smislu. Ovo do sada nije bilo ništa, iako je oko 300.000 ljudi ubijeno, a protjerano 9 ili 10 miliona, rekao je Vučić. On je napomenuo da ovo ne govori zato što misli, već zato što zna da slijedi velika eskalacija, a to će se, kako kaže, na Srbiju odraziti tako što će pritisci zbog Rusije biti neuporedivo snažniji, iako su bili veoma snažni, a bit će trostruko snažniji oko Kosova i Metohije. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević rekao je za RTS da je situacija na Kosovu i Metohiji i dalje napeta i nepredvidiva, imajući u vidu čitav niz jednostranih poteza koje je administracija u Prištini povukla. Snažan je osjećaj nelagode i nesigurnosti među Srbima na Kosmetu. Priština konstantno ima aktivnosti koje su usmjerene na podrivanje svih sporazuma koji su do sada postignuti, na zauzimanje daljih pozicija, da li u kontekstu pregovaranja ili u kontekstu nekih njihovih aktivnosti na terenu koji vode u eskalaciju, naveo je Vučević. Sve što se dešava na Kosmetu ne može da nas ostavi ravnodušnim i ne može da nas čini spokojnim, kazao je Vučević, dodajući da se to odnosi prije svega na srpsku zajednicu na Kosovu i Metohiji. Evropska unija uzela je u obzir komentare premijera privremenih prištinskih institucija Albina Kurtija u vezi sa formiranjem zajednice srpskih opština i diskusije i predlozi o tom pitanju treba da se razvijaju u okviru dijaloga, izjavio je portparol EU za spoljnu politiku i bezbjednost Peter Stano. On je istakao spremnost Evropskog bloka da omogući razgovore o zajednici srpskih opština tokom predstojećih sastanaka, navodeći da je dijalog prostor gdje strane mogu da vode diskusije i daju predloge u vezi sa formiranjem zajednice srpskih opština. EU je spremna da olakša razgovore o zajednici na budućim sastancima dijaloga, rekao je Stano. Rat u Ukrajini ušao je u 353. dan. Raketni udari na energetske objekte širom Ukrajine. Žestoki sukobi vode se oko Bahmuta i Zaporožja. Pristalica Ukrajine u Ujedinjenim nacijama predložit će rezoluciju u kojoj se naglašava potreba za mirom koji garantuje ukrajinski suverenitet, nezavisnost, nedjeljivost i teritorijalni integritet. Sirene za vazdušnu opasnost jutros su se čule u ukrajinskim oblastima Povltava, Sumi i Harkov. Bespilotne letjelice pogodile su dva energetska objekta u dva okruga Dnjepropetrovske oblasti, objavio je načelnik oblasne vojne uprave Sergej Lisak na Telegramu. Noć u Dnjepropetrovskoj oblasti bila je ispunjena uzbunama i napadima neprijateljskih bespilotnih letjelica. Gađana je naša kritična infrastruktura. Šahedi je pogodio dva energetska objekta u okrugu Krivoriška i jedan u okrugu Nikopolj. U Krivoriškom je isti objekat napadnut dva puta, napisao je Lisak. Rusija je tokom jučerašnjeg dana pokrenula novi talas raketnih udara na energetsku infrastrukturu širom Ukrajine, koji su izazvali gubitak električne energije u milionima domaćinstava, tvrdi Kijev. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski rekao je da su ruske snage lansirale najmanje 70 raketa u još jednom masovnom napadu, objavljeno je u video poruci na Telegramu.
Nekoliko ruskih projektila prošlo je kroz vazdušni prostor Moldavije i Rumunije. Ove rakete su izazov za NATO i kolektivnu bezbjednost. Ovo je teror koji se može i mora zaustaviti, dodao je Zelenski. Rusija je spremna za pregovore, ali bez preduslova, izjavio je zamjenik šefa ruske diplomatije Sergej Veršinjin. Klasika govori da se bilo kakva ratna dejstva završavaju pregovorima, a mi smo prirodno već govorili da ćemo za takve pregovore biti spremni, ali samo za pregovore bez preduslova, pregovora na osnovu postojeće stvarnosti, pregovora koji imaju u vidu ciljeve koje smo javno oglasili, rekao je Veršinjin. Sa druge strane, savjetnik ukrajinskog predsjednika Mihajlo Podoljak rekao je da sada pregovori sa Rusijom ne dolaze u obzir. Moskva odbija da se povuče sa okupiranih ukrajinskih teritorija i prizna zločine. Pregovori ne dolaze u obzir, samo pobjeda, jer inače rat u Evropi neće stati i Rusija će kriminalno dominirati svijetom, napisao je Podoljak na Twitteru. Saveznici Ukrajine u Ujedinjenim nacijama predložit će rezoluciju u kojoj se naglašava potreba za mirom koji garantuje ukrajinski suverenitet, nezavisnost, nedjeljivost i teritorijalni integritet. Rezolucija je opširnija i manje detaljna nego plan koji je predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski predstavio na novembarskom samitu grupe G20. Sjednica Ujedinjenih nacija u Ukrajini počeće 22. februara, a očekuje se da će glasanje doći na red dan kasnije. Sjutra promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Vjetar umjeren do jak na udare i veoma jak, sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha oko nula, najviša dnevna do 12 stepeni. Uvaženi gledaoci, pratili ste Infoplus. Hvala za pažnju, ostanite i dalje uz program naše televizije, a pratite nas i na portalu adria.tv. Prijatno večer!